Zločin koji se desio u julu 95. niko ne spori. Nikada iz Republike Srpske zvaničnici nisu negirali da se dogodio zločin. Negira se termin kojim se karakterišu zločini nad Bošnjacima u i oko Srebrenice. Da se ti zločini ne mogu karakterisati kao genocid, smatraju i vodeći svjetski naučnici. Jedan od njih je i Gideon Grajf, izraelski stručnjak za istraživanje holokausta. Grajf je bio i predsjednik Nezavisne komisije za istraživanje stradanja svih naroda u Srebreničkoj regiji u periodu od 1992. do 1995. godine. Desetak svjetskih stručnjaka su dvije godine radili na istraživanju, bez bilo kakvih uplitanja u njihov rad. Kod genocida postoje dva elementa. Jedan je fizički, a drugi psihički. Uništenje nacionalne, etničke, rasne ili vjerske grupe kao takve suštinska je karakteristika svakog genocida, a to nije bio slučaj u Srebrenici. Na srpskoj strani nije postojala namjera da se uništi značajan dio u odnosu na ukupnu populaciju. U ovom tragičnom događaju stradalo je manje od 0,5% bosanskih muslimana. Dakle, u svakom slučaju, ovo se ne može smatrati niti definisati kao genocid. Riječi Gideona Grajfa imaju posebnu težinu ako uzmemo u obzir kroz šta je prošao njegov narod u Drugom svjetskom ratu. Jedan